Onda, dakle, Domnin se odlučuje, postupno se odlučuje na povratak, kada dobija, dakle, pisma iz Brisela, iz Rima, on je to morao onda neke predradnje napraviti. Na kraju on, dakle, odlazi iz Engleske, a to je kralj James shvatio kao jednu i osobnu izdaju, veli, za svakog zahvalnog što sam ja učinio za njega bilo bi puno, a za nezahvalnika bi bilo malo, ne. On odlazi u Brisel i onda piše, dakle, tom Winchesterskom, dakle biskupu, dakle Josephu Hallu, veli što vi mislite ove, vi, a ovaj mu je prvo rekao, dakle, o njemu prema nekakvom, što se ono veli, modo diplomatik, o njemu govori, veli, ti si vrli muž, toliko si divnih djela napisao, toliko si doprinio, dakle, svačinu pravo kršćanstva, pravo istine, pa što te nagledno da sad vraćaš u ovaj Rim? Pa kada je to već tako, ajde na, veli, na čuli uši na šaputnja tih, dakle, jezuitskih netopira, vrati se, veli, a onda ćeš i, veli, zažaliti što si ikada vidio Britaniju i njezine slobode, ne, a Dominic mu kaže, onda nabraja, veli, da je Rimska crkva bila ta koja je, dakle, pretrpila, dakle, te podjele, skizme, nije bila ona koja ih je učinila, nego ona to pretrpila, veli, a ono što vi zovete zlatom i srebrom, to je najobičnija travuljina, veli, neka se gone svi takvi sabori koji silom hoće, veli, rješavati situaciju samo zato da bi se dokopali materijalnih dobara katolika, ne, jer, veli, onda vi, veli, vi ćete prije prionuti za raskol kao za svoje ognjište nego uz ovo, dakle, jedinstvo, jer zijate svojim pohlepnim, tim svojim pohlepnim ždrijelima za materna dobra koja su još ostala od ove katoličke crkve. No, međutim, vidjet ćemo da je sam taj, dakle, Joseph Hall bio zapravo zloguki prorok, ali istiniti, i on, dakle, Dominis se vraća u Rim još dok je bio vrlo kratko na tronu njegov prijatelj Grgur 15. još prijatelj studentskih dana, koji ga još držao pod zaštitom. Kad on umire, na čelo dolazi papa Urban 8. koji je bio prije toga veleposlanik rimske kurije u Francuskoj. A možemo onda citirati Bibliju kad se veli, kad je došao drugi faraon, gdje on onda kaže, veli, faraon nije poznavao Josipa i onda je tad onda, dakle, i onda je počeo taj progon Židova. A zanimljivo je da sam Dominis, kad je boravio u Engleskoj, piše, dakle, aleksandrijskom biskupu Čirilu, koliko su njegov zapravo obzori i vidici bili široki. On šalje njemu i zapravo zove, dakle, papu, tada aktualnog Pavla V, faraonom Tirninom, a da jedino, dakle, kod, dakle, i u Egiptu, zapravo kod patrijarha Aleksandra, da svijetli pravo, svjetlo gošemsko prave, dakle, ove vjere, kao i, dakle, u Engleskoj, gdje on zapravo na sva usta hvali kralja Jamesa i gdje u svom drugom spisu spomenutom De Romano Pontifice zapravo daje prednost, dakle, svjetnim vladarima koji moraju držati pod kontrolom, dakle, tu neobuzdanost papinstva, jer, veli, mnoge stvari, mnoge, veli, što su bile Dominisu suvremene, dakle, stvari koje, dakle, mnoge devijacije imaju korijena u tome što se pod krinkom vjere zapravo nastoji, dakle, domoći do materijalnih dobara, što je zaista bilo istinito. Dakle, papa Urban 8. zatvara Dominisa, on biva u uzništvu pola godine, dakle, 1624. godine, i umire 8. rujna, dakle, na Golom podu, gdje je bio, dakle, izvrnut psihičkom, fizičkom, dakle, maltretiranjem, da bi onda, dakle, 3 mjeseca se vijećalo, jel on ima pravo na kršćanski sprovod ili ne, i kasnije pala odluka da on hereticus relapsus, gdje on nema prava na kršćanski sprovod i da njegovo tijelo mora biti spaljeno, a i sa svim ovim njegovim nađenim djelima iz fizike, matematike, teologije, gdje je njegovo tijelo bačeno u Tibar. Ne? Tako da, evo, i Stojković, i Jamometić, i Mark Antonin de Domini završavaju tako da im se niti za grob ne zna, ni gdje im tijela počivaju, no, i to je na neki način epilog, ali bih rekao da prave vrijednosti
i one poruke ostaju i za vječnost. Mnogo, mnogo hvala.